Poštovani gledaoci, pretpostavljate da kada držimo ovu spravicu u ruci, krećemo na snimanje nekog od naših testova automobila. Međutim, ne, ovo nije naš dron, već nova policijska oprema. Naravno, posjeduju i veće i manje dronove, ali o tome u nastavku naše emisije ekskluzivno. Saobraćajna policija u Srbiji dobila je moćnu opremu za otkrivanje najtežih saobraćajnih prekršaja, čije posljedice često budu fatalne. U pitanju su policijski dronovi koji se, za razliku od kamera, čije su lokacije manje više poznate, mogu pojaviti bilo gde i bilo kada, a da ih vozači i ne primete. Kao i uvek kada su neke važne informacije za vozače u pitanju, naša redakcija dobila je ekskluzivnu priliku da na licu mesta snimi kako se ova oprema koristi. Pa evo, pogledajte. Kada je počela kontrola saobraćaja pomoću dronova i koliko ste do sada prekršaja otkrili? Ministarstvo unutrašnjih poslova i Uprava saobraćajne policije pre nekih 10 dana počela je kontrolu saobraćaja bespilotnim letelicama, tako dronovima, i u tom prilikom smo podizali dronove u saradnji sa Upravom granične policije na više lokacija širom teritorije Republike Srbije. Koliko ste prekršaja otkrili i koji su to prekršaje bili? Koji uopšte prekršaje dron može da snima? Za 4 dana kontrole otkrili smo preko 80 prekršaja i najčešći prekršaji su bili nepropisna preticanja, ali iz drona može da se snimi i nepropisno korišćenje sigurnosnog pojasa, kao i upotreba mobilnog telefona. Jeste snimili možda i neku nasilničku vožnju? Samim tim, u Zakonu o bezbednosti saobraćaja propisano je da je preticanje kolone vozila preko uzdužne neisprekidane linije prekršaj nasilničke vožnje i tokom 4 dana akcije koliko smo radili sa bespilotnim letelicama, otkrili smo 6 prekršaja nasilničke vožnje. Na koji način će biti procesuirani vozači čije prekršaje snimi dron? Da li će uvek biti zaustavljeni na licu mesta ili postoji mogućnost da im se poziv pošalje na kućnu adresu? Pošto je u toku letnja turistička sezona i na našim putevima ima dosta vozila stranog registarskog područja, koristimo i patrole koje će odmah zaustaviti vozača, ali naravno kada se evidentira prekršaj i uzme registarska oznaka, može se poslati i vlasniku vozila koji je državljanin Republike Srbije da se izjasni ko je tog dana na tom putu upravljao njegovim vozilom i učinio prekršaj koji je evidentiran bespilotnom letelicom dronom. Da li je u planu nabavka još ovakvih uređaja za kontrolu saobraćaja? Predikcija i želja i stremljenje Uprave saobraćajne policije je da svako odeljenje saobraćajne policije, tačnije policijska uprava u Srbiji, ima bar jednu bespilotnu letelicu kojom će vršiti kontrolu saobraćaja iz vazduha, ali ne želimo da to bude shvaćeno samo kao represivni metod saobraćajne policije, nego kao i preventivni, jer njime možemo i snimati protočnost saobraćaja, pa čak imamo želju da nabavimo odgovarajući softver kojim ćemo pomoću drona raditi uviđaje saobraćajnih nezgoda.